Od nedavno ponovo je oživjela proizvodnja ovdje u pogonima 1. maja, gospodine direktore. Evo da kažemo sada, koji se programi rade, koliko su kapaciteti upošteni i da li ste zadovoljni? Pa ovako, mi smo u startu već najavili da ćemo za 2-3 mjeseca uposliti negdje oko 300 radnika. Mi smo već blizu te cifre, 240 radnika trenutno rade u 1. maju u Pirotu i 120 radnika u Dimitrovgradu. Planovi su dalji, znači da uposlimo još 100 radnika u narednih mjesec dana. Opremamo i halu 2, halu 3, širimo znači kapacitete i to je plan koji u budućnosti želimo da ostvarimo i najverovatnije ćemo i uspjeti u tome s obzirom da proizvodnja ide tokom koji mi očekujemo. Kvalitetom smo dosta zadovoljni, kapacitetom također, tako da sve se ostvaruje po planu i po programu. Kada kažete da je počelo opremanje novih hala, šta zapravo to znači? Na čemu se radi i šta će se tu proizvoditi? Trenutno se radi na energiju, znači uvodi se para iz Tigra, Tigra AD, parovod se radi, proizvodit će se i dalje ženska modna odjeća. Trenutno koliko se proizvodi jedinica na dnevnom nivou? Pa trenutno se proizvodi negde oko 500 jedinica. Da li ste time zadovoljni ili se planira povećanje? Mi smo zadovoljni, s obzirom da je to početak, zadovoljni smo i planiramo i povećanje kvaliteta. Sva roba završava na inostranom tržištu, tako? Na inostranom tržištu, u našim maloprodajnim objektima.